Poznati uređaj za lokalnu komunikaciju. Uređaj na displeju ispisuje korisnikov unos te ga pretvara u latiničku abecedu. Morse chat sadrži tri tipke. Dvije za interakciju, gdje ovisno o tome da li je zapisana crta ili točka, koristimo određenu tipku, te treća za potvrdu i slanje upisanog. Određenom duljinom zvučnog signala javna o kojemu je znaku Morseve abecede riječ kod unosa. Unesena riječ tipkom za slanje pokazuje se na drugome uređaju, a komunikacija je moguća i u obrnutom smjeru.